U Republici Hrvatskoj ljudi su bili zatvarani, ustanove i gospodarski subjekti su bili zatvarani. Ljudi su doslovce od covida i umirali, a sve to da bi si HDZ-ov podmladak kupio Lamborghini. HDZ nas je ovime, odnosno njegov podmladak, naučio u doslovnom smislu riječi što znači biti izvozan. To je neviđena sramota. Profitirati na zdravlju naših građana, ugroziti zdravlje naših građana, i to najranjivije društvene skupine, osoba starije životne dobi koje su koristile te iste testove, možda neke od njih i ubiti nekvalitetnim testovima, a da biste si od toga svega priuštili jedan Lamborghini, e pa to je zadnji krug pakla. I naravno, sada smo konačno, nakon svog ovog vremena, nakon što smo tražili da se skine oznaka tajnosti s nabavljanja medicinske opreme, otkrili i dobili potvrdu zašto je vlada inzistirala na tome da sva nabava medicinske opreme za vrijeme COVID krize bude tajnom. E pa zato da bi se pogodovalo HDZ-ovom podmlatku, da bi on na zdravlju i životima naših građana kupio Lamborghini. Ne dajmo svi zajedno da nas još jednom tako dobro izvozaju.